Jedeći svetý sakrament je bolesničko pomazanie. Imam i tu iskustvo. Jednom je dijete imalo astmatične napadaje. I takvo gušenje da je skoro poplavio bio. Veli supruga, idemo hitno voziti ga u bolnicu. Ja kažem, idemo najprije zvati svećenika. Do bolnice stignemo kako god. Ali idemo zvati svećenika da vidimo što će. Jer se obistinjuje ono što piše u Svetom pismu. Ako tko od vas boluje, neka zove crkvenog starješinu da moli nad njim mažući ga uljem pa će dotični ozdraviti, jer to je temelj bolesničkog pomazanja. I kad sam nazvao svećenika, on je pitao, zar je stvarno tako u lošem stanju? Rekao sam, je, evo, ne znam što ću s njime. On je odmah došao, međutim, već na vjeru djetetu je bilo bolje. A nakon što je primio pomazanje, potpuno je ozdravio. I kad smo došli kasnije u bolnicu na kontrolu kod prijatelja našega kojemu smo najavili i rekli o čemu se radi, on nije vjerovao da je tako bilo. On je mislio da se šalim. Kaže, dijete vam je potpuno zdravo. I uistinu bilo je potpuno zdravo. I nikad više nije imalo tih. Je, jedan put još se ponovio taj napadaj, ali onda sam već bio čvršći u vjeri nakon ovog iskustva. Pa sam rekao, idemo izmoliti litanije krvi Kristovoj, pa ćemo onda zvati ako treba liječnika, jer je ovaj rekao da ga možemo zvati u ponoć ako treba, baš je tad bilo. I dok smo došli do kraja litanija, dijete je potpuno mirno disalo i nestalo je tog napadaja i nikad više. Vjerom je bilo pobjeđeno. Taj sakrament, bolesničko pomazanje, ne liječi samo tijelo, nego liječi dušu od razno raznih rana zla i magije. Liječi duh od nevjere. Duša jača u vjeri, postaje otpornija pred zlom, postaje manje osjetljiva, manje ranjiva, postaje kreposna, strpljiva, jaka i sveta. To sam osjetio svaki put kad sam primio bolesničko pomazanje, a nisam ga primao prečesto, nego kad je zaista trebalo, kad sam bio dublje izranjen u raznim trpljenjima. I to sam vidio na dušama koje su bile podvrgnute magiji u neznanju ili od drugih ljudi. Sljedeći sveti sakrament je svećenički red. Na izgled bi čovjek rekao, pa koje veze taj sakrament ima sa mnom, to primaju svećenici, to se na njih odnosi. Mislim da je taj sakrament najviše naš. Jer svu milost Božju primamo upravo po tome redu. Sve obrede vrše svećenici, služenje svete mise, podjeljivanje blagoslova, podjeljivanje svih sakramenata, blagoslivljanje svih blagoslovina, posebno molitve crkve, nauk crkve, živu riječ Božju posreduju. Svu milost Božju primamo upravo po svećeničkom redu. Zato je on duboko naš i jako važan za svakog čovjeka i svakog vjernika. Ja sam imao osjećaj, posebno u počecima, dok sam izlazio iz poganstva, dok je moć svećenička, to znači Kristova, tjerala sa mene oklope ropstva. Ja se živo sjećam jednog polaganja ruku, kad je svećenik položio ruke na moje tijeme i pomolio se nadamno. Čitav dan sam osjećao kao blagu kacigu na glavi od njegovih ruku. Ta jedna čistoća, jasnoća, prozračnost, svetost nadamnom je lebdjela. Čitav dan. Zapravo čitav život od tada, jer do dana današnjega zorno osjećam nad sobom to prisustvo blagoslova, što su ga položene svećeničke ruke ostavile. Svu milost Božju primamo po pomazanim rukama. Zato ne može bilo tko na nas ruke polagati, iako je puno onih koji to samozvano čine. Ne može to, bez obzira na vjeru. Mene jedan put zamolio jedan svećenik da položim na njega ruke i kako sam u molitvi bio, odmah sam se trznuo i rekao, ni slučajno, moje ruke ne mogu doći na tvoje tijeme na kojem je biskup svoje ruke držao. Ja mogu položiti ruku na tvoje rame, to jest stati iza tebe kao brata, zauzeti se za tebe, ali polagati ruku na tijeme gdje se izlijeva duh na čovjeka, to nikako. Posvjedočio mi jedan drugi svećenik kako je tako u jednoj, tako se to zove, karizmatskoj zajednici dopustio da jedna žena položi na njega ruke. Kaže da je to bilo strašno. 15 dana da se hrvao s nekakvim užasnim ljigavim
omamljujućim, mutnim, zbunjenim duhom, kaže. I tek kad sam se odrekao toga polaganja na sebe, kaže, tad sam došao do svoje normalne trijeznosti i bistrine. Kaže, užasnog je nekog duha izlilo na mene. Bez obzira što je stalno u molitvenoj zajednici, što je stalno na svetoj misi. Jer onog duha kojeg imamo u srcu, polaganjem ruku njega izlijevamo na druge duše. Zato je jako važno poštivati pomazanu ruku i ne činiti ono što je njoj dopušteno. Jer mi nemamo takve vrste svećeničku Kristovu vlast. Inače, kad bi to svi mogli polagati ruke, onda ne bi bilo potrebno svećeničko pomazanje. Mislim da je to važno reći u ovo vrijeme, kad je puno samozvanih ljudi koji polažu ruke. Ja čak ne dopuštam ni da svi mole za mene. Što ja znam tko je njima Bog i kome se mole? Kad napasnici, a oni to odreda, imaju potrebu jer ih potiče njihov duh, se nameću, ja ću moliti za tebe, obavezno kažem kod takvih, ne, hvala, ne treba, za mene crkva moli. A kako crkva moli, to sam vidio kod jedne časne sestre koju sam zamolio da se pomoli za našu obitelj. Ona je s takvim strahopoštovanjem i poniznošću rekla, o Gospodine, hvala vam što ste se udostojali mene smatrati dostojnom da se smijem pomoliti za vas. Toliko ponizna, toliko sa strahom Božim da nije dostojna. Međutim, njezina molitva je uistinu bila sveta i djelotvorna. Gdje god je svećenik, tu je Krist prisutan. On je tako i obećao. Tu je otkupljenje prisutno. Zato se ja ispovjedam i vrlo rado idem svećenicima po svaku pomoć duhovnu koja mi je potrebna. Savjetujem se, ispovjedam se, primam sakramente. Jedan put sam se ispovjedio na sred jednog križanja. Prolazio je svećenik kojeg sam poznavao i rekao, velečasni, dogodilo mi se to i to, molim vas, oslobodite me, žao mi je zbog toga, ispovjedite me ovdje, jer ne želim ostati u grijehu, da ne zaboravim ovo. On mi je dao odrješenje na sred križanja. To je bila ispovjed od četvrtinu minute, ali je takva radost sišla u mene, tako me je Bog blagoslovio zbog te spremnosti da se ispovjedim i da priđem izvoru milosti svećeničkoj blagoslovljenoj ruci. Svaki svećenički čin spašava život, iskorjenjuje moć grijeha i poražava zlo. Svećenik, to je Krist i njegova žrtva otkupljenja. Svećenik je službenik Krista svećenika i njegove otkupljene.